Sarajevo će imati dotok gasa od 1. januara. Za početak godine najavljen je i sastanak entitetskih ministara energetike te preduzeća Sarajevo Gas, Istočno Sarajevo i Energoinvesta kako bi se dogovorili o daljem funkcionisanju isporuke gasa na područje Federacije BiH. Ne samo da smo komunicirali kolega Đokić i ja, nego su i dva entitetska premijera, gospodin Nikšić i gospodin Višković, također komunicirali na ovu istu temu i pomogli da do ovog dogovora dođe, tako da nam predstoji početkom godine dalji razgovor na ovu temu. Za potpisivanje sporazuma sporna je cijena koju je Sarajevo Gas ponudio Energoinvestu. Direktor Sarajevo Gasa istakao je da je cijena prirodnog gasa duplo niža od one koju im nudi BH Gas, ali da to Energoinvestu ne odgovara. Iz Energoinvesta pak tvrdi drugačije. Tipski ugovor, sve je spremno, sve su stvari riješene. Osim te cijene, želim da napomenem da se cijena prema BH Gas plaća 33 marke, a oni žele da prihvate cijenu 14,1. Ne znam iz kog razloga. Obzirom da je zahtjev za novom cijenom transporta za 2024. godinu sveden na dužinu trase kojom Sarajevo Gas Istočno Sarajevo upravlja bio dvostruko veći u odnosu na cijenu BH Gasa, a da čak ni regulator gasa iz Republike Srpske nije odobrio zahtjev i dao svoju suglasnost, Energoinvest takve uvjete, a naročito potkrepljene već poznatom ratnom prijetnjom o zatvaranju ventila, nije mogao prihvatiti. Stručnjak za energetiku Amar Jerlagić kaže da je vijest o obustavi gasa 1. januara nepotreban stres građanima u ovo praznično vrijeme, te da je ovaj problem trebalo riješiti u trećem kvartalu tekuće godine. Mislim da je to prevelik luksus i da će se ne reći trebati, nego morati dogovoriti. Jer dovesti 400.000 građana Sarajeva u situaciju da mi ovisimo hoće li neko potpisati neki ugovor, mislim da je bespredmetno. Građani su vijest o obustavi isporuke gasa u Sarajevo primili sa nevjericom. Da će sad u najvećem ovoj sezoni grijanja da obustavi dotok plina. Jednostavno se sikiramo, ne znam šta da kažem, to nije do nas građana. Ne mogu vjerovati da će se to desiti i da bi se to moglo desiti. Jer više od pola Sarajeva živi na plinu. Sarajlije će 1. januara biti u toplim domovima. Ovo je još jedan primjer da dogovor kuću gradi, a nesloga razgrađuje.